Glasine o Putinovom zdravlju počele su nakon što je objavljeno da se priprema dokument koji bi ga učinio doživotnim senatorom kad siđe sa funkcije predsjednika, što je signalizovano da se bliži kraj njegove dvodecenijske vlasti. Ugledni kritičar ruskog predsjednika tvrdi da je Vladimir Putin imao rak i da je početkom ove godine išao na operaciju, piše Daily Mail. Valerij Solovej, koji tvrdi da ima izvore u epicentru donošenja odluka, kaže da je Putin operisan u februaru, dok drugi neimenovani izvor kaže da je u pitanju bio stomak. Ova vest pojavila se 2 nedelje nakon što je Solovej prvi put progovorio o Putinovom zdravlju, ukazujući da ruski lider boluje od Parkinsonove bolesti. Solovej, bivši šef odeljenja za odnose sa javnošću Moskovskog državnog instituta za međunarodne odnose, veruje da Putin planira da siđe sa vlasti u januaru zbog zdravstvenih problema i da svoju ćerku Katerinu Tihonovu postavi za nasljednicu. Ako je neko zainteresovan za tačnu dijagnozu, ja nisam lekar. Nemam etičko pravo da otkrivam te probleme. Jedan deo Putinovih zdravstvenih tegoba je psihičko-neurološka prirode, a drugi problem sa rakom, rekao je on. Druga dijagnoza je mnogo opasnija od prve, jer Parkinsonova bolest ne ugrožava fizičko stanje, ali ograničava pojavljivanja u javnosti. Na osnovu ovih informacija ljudi će moći da donesu zaključke o njegovom ograničenju, za što ne treba posebno medicinsko obrazovanje, dodaje Solovej. Iz Kremlja čvrsto poriču da Putin ima zdravstvenih problema. Nije poznato gde se navodna operacija o kojoj priča Solovej odigrala, ali izvori tvrde da se Putin u javnosti prvi put od tada pojavio 19. januara na ceremoniji polaganja venca. Glasine o Putinovom zdravlju počele su nakon što je objavljeno da se priprema dokument koji bi ga učinio doživotnim senatorom kad siđe s funkcije predsjednika, što je signalizovano da se bliži kraj njegove dvodecenijske vlasti. Takvim spekulacijama je Putinovo kašljanje u četvrtak tokom televizijskog obraćanja samo deo zamaha. Predsjednik je bio na sastanku sa zvaničnicima oko akutnih finansijskih problema uzrokovanih pandemijom koronavirusa kada je se zakašljao. Snimak je kasnije, navodi Daily Mail, izmenjen kako bi njegov kašalj delovao manje ozbiljno. Državna agencija TASS je na pitanje o Putinovom zdravlju rekla da je apsolutno normalno. Predsjednik se izvinio i nastavio sa sastankom. Skoro bez pauze, dodali su iz agencije. Solovej također tvrdi da Putinova ljubavnica, gimnastičarka Alina Kabajeva, urgira kod predsjednika da siđe sa vlasti. Rusijom cirkuliše snimak kako se Putin naslanja na stolicu, što ukazuje na narušeno zdravlje, navodi Daily Mail, a pažnju je privukla i čaša za koju analitičari kažu da je puna lekova protiv bolova. Ovo nije prvi put da se spekuliše da Putin ima Parkinsonovu bolest. Ranije je primećeno i ograničeno pokretanje njegove desne ruke u odnosu na levu, a asimetrično kretanje ruku je karakteristična odlika tog oboljenja. Međutim, neki medicinski stručnjaci su objasnili da on hoda kao obaveštajac. Solovej tvrdi da će Putin u januaru objaviti svoje planove o predaji vlasti i da porodica ima veliki utjecaj na njega. On kaže da će Putin uskoro imenovati novog premijera koji će biti uzgojen da preuzme vlast. Dok je ruski predsjednik zauzet predstavljanjem planova koji garantovati imunitet nakon mandata, državni mediji RT kaže da će to biti viđeno kao znak da se polaže temelj za eventualnu tranziciju vlasti u zemlji. Prema tome će Putinu ili bilo kom predsjedniku biti dozvoljeno da nakon 3 mjeseca od kraja mandata doživotno postane član Federalnog veća Ruskog senata. Ovo je ruska kopija zastarelog britanskog sistema doživotnih lordova u Domu lordova, rekao je Daily Mail.